Pred poljoprivrednicima je sezona žetve, a na sednici opštinskog štaba za žetvu i zaštitu od požara usvojen je plan zaštite strnih useva od požara za vreme žetve 2021. i formirana komisija za tehnički pregled poljoprivrednih vozila i mehanizacije. Tom prilikom odlučeno je da je poljoprivrednu mehanizaciju i vozila za tehnički pregled potrebno prijaviti u mesnoj zajednici u svom naseljenom mestu, a rok za prijavu je 20. maj. Molim poljoprivredne proizvođače da se do 20. maja prijave u svojim mesnim kancelarijama, svojim mesnim zajednicama i da prijave svoju tu poljoprivrednu mehanizaciju koja treba da bude tehnički pregledana. Tom prilikom oni će dobiti jedno obaveštenje. Tim obaveštenjem će biti upoznati o merama zaštite od požara. Znači, te mere podrazumevaju faktički protivpožarne aparate, tipove protivpožarnih aparata koje su obavezni da imaju za traktore, za prikolice, za kombajne, za kamione. Tim merama je propisano da moraju da imaju hvatače varnica, da moraju da imaju lopatu, pesak i sve ostalo. Naš sagovornik ovom prilikom apelovao je na poljoprivrednike da na vreme i uredno pripreme svoja vozila i mehanizaciju, kako ne bi bilo problema na samom tehničkom pregledu. To podrazumeva da uredno servisiraju svoje protivpožarne aparate, da obezbede, na svojim vozilima obezbede hvatače varnica, kao i da obezbede lopatu i pesak. Također želim da naglasim da je prvi pregled besplatan. Međutim, zbog lošeg iskustva u prethodnim godinama razmatra se mogućnost da drugi pregled, odnosno druga kontrola ispravnosti vozila i mehanizacije, da se taj drugi pregled naplaćuje. Zbog toga, kažem, molim poljoprivredne proizvođače da najozbiljnije shvate ove aktivnosti. On je još naglasio da će se tehnički pregledi odvijati prema rasporedu, pa će tako članovi komisije od 24. do 26. maja pregledati mašine poljoprivrednika iz Banatskog Aranđelova, Majdana, Rabea, Sigeta i Podlokanja. 27. maja biće u Đali, 28. maja u Srpskom Krsturu, a novokneževački poljoprivrednici komisiju mogu da očekuju u periodu od 31. maja do 4. juna. Vodostaj Tise je u manjem opadanju sa tendencijom manjeg opadanja i stagnacije naredna 3 dana. Vodostaj reke Tise kod Novog Kneževca na današnji dan iznosi 334 cm, dok izmerena temperatura vode iznosi 15,2 stepena Celzijusa. Jaku kišu sa grmljavinom i povremenim pljuskovima meteorolozi najavljuju za sutrašnji dan. Minimalna dnevna temperatura iznosit će 9 stepeni Celzijusa, a maksimalna do 19 stepeni. Duvaće vetar jačine do 15 km na čas, a pritisak će biti nešto iznad normale. Vlažnost vazduha iznosit će 72%. Intenzitet UV zračenja biće umeren i dostići će vrednost 4 UV indeksa. Biometeorološka situacija zbog zadržavanja nestabilnog vremena neće pogodovati osobama sa varirajućim krvnim pritiskom i astmatičarima. Meteoropatske reakcije mogu se javiti u vidu smanjenja radne sposobnosti i pospanosti.